Omladinski savez udruženja OpenSea i grad Vranje potpisali su danas sporazum o saradnji u procesu osnivanja razvoja i dalje grada Omladinskog centra u Vranju. Cilj saradnje je stvaranje prostora koji će mladima pružiti mogućnosti za lični i socijalni razvoj, aktivno učešće u društvu, kvalitetno provođenje slobodnog vremena i unapređenje mentalnog zdravlja. Ovim sporazumom OpenSea će preuzeti obavezu pružanja mentorske podrške u svim fazama osnivanja i razvoja Omladinskog centra, dok grad Vranje preuzima obavezu obezbeđivanja potrebnih materijalnih i finansijskih resursa, stručnog kadra i administrativno-logističke podrške za osnivanje i razvoja Omladinskog centra. Sporazum je u ime grada potpisao gradski većnik Darko Filipović. Program obeležavanja 4. oktobra Dana oslobođenja Vranja u Prvom svetskom ratu počinje prijemom delegacije Udruženja potomaka ratnika do 1918. godine u gradskoj kući. Nakon toga od 9 sati biće održana svečana sednica Skupštine grada. U nastavku obeležavanja ovog važnog datuma u istoriji Vranja od 10 sati biće odata pošta i položeni venci i cveće kraj spomen kosturnice na Šapranačkom groblju. Program se završava predavanjima Južna Srbija kao ideal nacionalnog oslobođenja doktora Dušana Ilića i stvaranje moderne srpske vojske profesor dr. Dalibora Dende, koja će biti održana u Galeriji Narodnog muzeja u petak od 18 sati i 30 minuta. U okviru akcije Daj pedalu Raku u subotu 5. oktobra u Gradskom parku biće organizovana simbolična vožnja bicikala u znak podrške svima koji se bore protiv ove opake bolesti. Organizatori akcije su Ženski centar Milica i grad Vranje uz podršku Društva onkoloških pacijenata iz Vranja. Podrška svim neustrašivim ženama koji se bore protiv karcinoma dojke. Zavrtimo zajedno točkove bicikala i dajmo pedalu Raku, navode organizatori akcije. Okupljanje u parku je zakazano za 12 sati. U javnoj ustanovi Centar za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite u Vranju juče je obeležen Međunarodni dan starih. Ove godine korisnici su pripremili predstavu koja je pokazala kreativnost naših najstarijih sugrađana. Gosti su bili studenti sa Učiteljskog fakulteta, koji su doprineli svečanosti igrajući šah, domine i karte sa korisnicima. U organizaciji Društva onkoloških pacijenata Vranje u sali Skupštine grada juče je održano predavanje na temu prevencija savremeni pristup u hiruškom lečenju karcinoma dojke i rekonstruktivna hirurgija dojki. Na skupu su govorili dr. Kosta Zdravković, načelnik dnevne onkološke bolnice u Vranju i major dr. Ivan Popović, specijalista plastične i rekonstruktivne hirurgije na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu. Ovim predavanjem otpočeo je Borkin zavet koji se obeležava svake godine u oktobru nizom aktivnosti. Vreme sutra. Na oblačenje sa kišom, pljuskovim i grmljavinom sa severa i zapada Srbije tokom dana proširit će se na centralne, a noću i na ostale predele Srbije. Vetar slab i umeren na severu, severoistočni, u ostalim predelima južni i jugoistočni. U južnom Banatu, Pomoravlju i planinskim predelima povremeno jak. Najniža temperatura od 7 do 15 stepeni, a najviša od 14 na severozapadu do 25 stepeni na jugu i jugoistoku.